U Doboju je održana godišnja skupština Unije za održivi povratak i integracije u Bosni i Hercegovini. Za obnovu stambenih objekata usmjereno je 62 miliona konvertibilnih maraka, 37 za komunalnu infrastrukturu, uključujući i 14 miliona za elektrifikaciju. Tokom 2011. godine Federacija je za povratak izdvojila 24,6 miliona maraka, a Republika Srpska 7 miliona. Od planiranih 1,5 milion konvertibilnih maraka, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine u prošloj godini nije izdvojilo ni jednu konvertibilnu marku. Zbog toga iz Unije kroz projekte pokušavaju doći do novca iz IPA fondova, ali i edukacijom mladih povratnika kroz koju je do sada prošlo oko 1100 osoba. Nakon završene edukacije i obuka uspjelo se zaposliti preko 80 mladih, a čak je jedan mladi Alen Radić, tačnije iz Odžaka, je pokrenuo i vlastiti biznis. Bosanska Posavina je i dalje sa 5% povratnika primjer katastrofalnog povratka. Teško je se vraćati ljudima, to jest pogotovo mladima, zbog najveći je problem zapošljavanja. Uz zapošljavanje povratnicima je često prepreka i što ih Ustav jednako ne tretira u svakom dijelu ove zemlje. Mi želimo da privučemo pažnju povratka iz regije, ali tim ljudima ne možemo obezbijediti jer im Ustav u određenim kantonima neće obezbijediti dostojan život. Mirhunisa Zukić je ponovo izabrana za predsjednicu Unije, Rasim Bećirović za sekretara, a izabran je petočlani upravni i tročlani nadzorni odbor.